Prema kalendaru značajnih datuma opštinskog odbora Subnu Rašid, mi obeležavamo 26. maj, dan pogibije Mirka Bogdanovića iz Jamene. To jeste kada je NATO bombardovao našu opštinu, zemljoradničku zadrugu Graničar, u mestu Jamena, i kada smo imali jednu žrtvu, to Mirka Bogdanovića iz Jamene. 28. maja u subotu obeležavamo 79. godišnjicu velikog transporta u mestu Višnjićevo, s početkom u 11 časova kod spomenika Filipa Višnjića, gde će deca osnovne škole Filip Višnjić izvesti kulturno-umetnički program, i doće nam, nadamo se, iz Novog Sada predsjednik pokrajinskog odbora Subnora Vojvodine i predsjednik lokalne samouprave, mesna zajednica, kao i svake godine, svi se odazovu i da se obeleži velikim transportom.